Rekao smo dakle da je ponos u ovoj vjeri i da je ponos i dostojanstvo i čast i snaga u tome da čovjek bude vjernik musliman, ali onako kako treba biti vjernik i kako treba biti musliman. Allah uzvišeni kaže u Kur'anu časnome, kaže وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ, Allahu pripada sva snaga i sav ponos i svo dostojanstvo. وَلِرَسُولِهِ, i njegovome poslaniku, وَلِلْمُؤْمِنِينَ, a i vjernicima pripada ponos i čast i dostojanstvo. وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ, ali kaže, munafici, licemjeri ne mogu to dokučiti, ne mogu to razumjeti, ne mogu to shvatiti. Ne može licemjer, onaj koji se pretvara, ne može on da shvati da vjernik je spreman na putu Božijem da žrtvuje sebe i svoju porodicu i svoj imetak i sve što ima. Ne može to shvatiti munafik. Ne može to licemjer da razumije i dokuči i shvati. To može da shvati i u ta značenja može da prodre samo iskreni i pravi vjernik.